Tokom 2004. godine vojska Srbije iz Crne Gore iz operativne upotrebe, a zbog zastarelosti je bila povukla 210 tenkova T-55. Namera je bila da se ovaj višak ponudi zemljama trećeg sveta, što je bilo pod znakom pitanja zbog zasićenosti tržišta ovim modelom, kao i relativno malom cenom. Takođe, i konverzija u civilne građevinske mašine je bila pod znakom pitanja zbog velikih troškova upotrebe i održavanja. U međuvremenu na Vojno-tehničkom institutu su za relativno kratko vreme razvili projekat pod radnim imenom Munja, konverziju tenka T-55 u inženjerijsko vozilo. Još početkom ratnih dejstava na prostorima bivše SFRJ uvidelo se da bi i inženjerijske jedinice trebale ići pod oklop. U pojedinim dejstvima inženjerijske jedinice činile su i do 22% angažovanog ljudstva, pa su na neke inženjerijske mašine ugrađene čelične ploče za zaštitu od snajperske i minobacačke vatre. Prestankom ratnih dejstava iskustva i ideje padaju u zaborav. No tek posle odluke o rashodovanju određenog broja tenkova stvara se materijalna baza za projekat oklopnog inženjerijskog vozila. Osnovna ideja je bila da se sa što manje finansijskih sredstava dobije univerzalno inženjerijsko vozilo koje bi moglo prevoziti jedno odeljenje sa pripadajućom opremom i oružjem. Proces konverzije obuhvatio je demontiranje sve nepotrebne borbene opreme i oružja, kao što je kompletna kupola sa topom i instalacijama te držači municije. Na mesto kupole montirano je kutijasto nadgrađe sa ulazno-izlaznim otvorima za posadu sa balističkom zaštitom do kalibra 12,7 mm, što je za početnu fazu razvoja bilo dovoljno. U tako dobijenom prostoru može se smestiti ukupno 8 članova posade, 5 vojnika, komandir odeljenja, nišandžija i vozač. Dva vojnika sede levo i desno uz bočne strane vozila na preklapajućim sedištima, tri vojnika na preklapajućoj klupi kod pregrade motora. Nišandžija je smešten levo, iza i iznad vozača, a desno je komandir. Vozilo je bilo opremljeno ralicom koja se i koristila na tenku T-55. Na zadnjem delu montirani su sanduci u kojima se smešta sva oprema koju koriste jedinice. Vozilo je nosilo ukupno 14 kompleta inženjerijske opreme plus ralicu M67, koju je činio komplet za miniranje i razminiranje, komplet za rušenje i diverzije, komplet alata vojnog, komplet za izviđanje, komplet opreme za pozicioniranje u prostoru, mobilni komplet za maskiranje, motorni bušač, minoistraživač mašina za aktiviranje EDK mala i velika, kalem za kabel minerski, motorna testera, spoljni reflektor sa kablom od 15 metara i alat i pribor za održavanje vozila. Deo inženjerijskog kompleta, poput minoistraživača, male i velike mašine za aktiviranje, električno paljenje kalema i kabal i minerski izviđački čamac su smešteni u sanduku do pregrade motora u unutrašnjosti. Deo opreme je smešten u rotirajućim sanducima na zadnjem delu vozila, a ostatak opreme u sanducima levo i desno iznad gusenične ploče. Komplet alata smešten je desno na bočnim pločama nadgradnje. Oklopna zaštita tela je ista kao kod T-55, s tim što su strane montirani protiv kumulativni ekrani ili suknjice izrađeni od nezapaljive višeslojne gumeno-tekstilne trake koja redukuje probojnost PO sredstava za 50-60% pri uglu od 30 stepeni uz povećanje mase vozila za samo 100 kg. Prednja ploča može biti ojačana domaćim reaktivnim oklopom. Zaštitu čine i sistem bacača dimnih kutija kojim je obezbeđena zaštita
u bliskom i srednjem IC opsegu. Dimne kutije su kalibra 82 mm sa daljinom izbacivanja od 150 metara i početkom efekta maskiranja za 10 do 12 sekundi. Veliki koncepcijski nedostatak je činjenica da su ulazno-izlazni otvori sa gornje strane vozila, što je nepovoljno rešenje. Naoružanje čini automatski bacač granata 30 mm M93, koji je ugrađen u turelu tenka sa poljem dejstva od 360 stepeni, pomoćno oružje mitraljez M84. Postoje i dve bočne puškarnice. Motor je V55 sa tenka T55 snage 427 kW, čija snaga može biti povećana na 470 kW ugradnjom pumpe visokog pritiska IMPP P505 od 1000 bara. Moguća je i ugradnja integralne pogonske grupe IPG 780 od 570 kW za samo 30 minuta. Vozilo može savladati uspone od 32%, rov širine 2,8 metara i prepreku visine 1,8 metara. Bez pripreme može gaziti do 1,4 metra dubine i nagibe od 30%. Posebna novina je ugrađeni GPS sistem sa digitalnom kartom kao podlogom. Sredstva veze čini radio uređaj RUR123. Vozilo će imati maskirni premaz koji se usvaja za sva sredstva kova, kao i maskirni komplet koji će omogućiti visok stepen zaštite u svim spektrima elektromagnetnih talasa. Plan je da ovaj projekat posluži kao komandno vozilo za sistem daljinskog razminiranja Božena, koji treba da se uveze. Takođe, Munja će poslužiti kao nosač lansera sistema za daljinsko miniranje Pljusak, koji je takođe razvio VTI. Smatra se da će po usvajanju ovog vozila na oružanje steći uslovi za sledeći stepen razvoja, gde će ugraditi radikalno drugačija sredstva i oprema. Borbena masa vozila je 32.000 kg, posadu čini 2 plus 6 vojnika, dužina vozila je 6,20 m bez ralice, širina 3,27 m, visina oko 2,05 m. Maksimalna brzina po putu je 50 km na čas, van puta 28 km na čas, zapremina rezervoara 680 litara plus 400 litara, borbeni radijus je od 320 do 545 km. Borbeni komplet čini 174 granate od 30 mm i 750 metaka od 7,62 mm.